Aus. Komm rauf. Aus. Aus. Komm. Aus. Pa još jednom napravi. Aj dobro. Može i tako. Ne, već ponovio još jednom. Aus. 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 Bravo. Aj sad još jednom pa baci ja da ja nagazim. Dođi. Pam, pam. Bravo. Da trpam. Čekaj. Bravo! Aus! Bravo! Upa, pamiči! Aus! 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 Continuo. Aus. Tako, šibnemo preko kanala. Bravo. Super. Papa. Bravo! Super! Aus! Bravo!